Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite žurnal. Ovo su vijesti koje obilježavaju 25. jul. Na današnjoj sjednici Skupštine je žustra rasprava o rezoluciji agresije na Ukrajinu. Uvršten predlog rezolucije o genocidu u Pivi i Velici. Održana tri skupštinska odbora, parlamentarna istraga o Belvederu nije prošla odbor. Sudbina duvanskog kombinata u Podgorici. Od njega ni opušak. Četiri igrača iz mlade reprezentacije nakon velikog uspjeha dobila poziv u seniorski nacionalni tim. Sjutra sunčano do 39 stepeni. Skupština je danas prihvatila predlog demokrata da se raspravlja o zločinima u Pivi i Velici iz 1943. te da se oni proglase genocidom. Raspravljalo se i o pristupanju Švedske i Finske NATO alijansi. Sa druge strane, rezolucija o ruskoj agresiji na Ukrajinu do daljnjeg je na čekanju. Svi današnji predlozi socijaldemokrata su odbijeni. Skupština je uvrstila u dnevni red izmjene i dopune zakona o teritorijalnoj organizaciji Crne Gore, kojim se stvaraju preduslovi da ZETA postane samostalna opština. Predsjednik DNP-a Milan Knežević ocijenio je da se ovakvim zakonom ZETI daje opština bez glave, ruku i nogu. Podsjetio je da je 17. jula Odbor za spas ZETE donio jasne stavove u vezi sa tim da ne prihvata ovakav zakon i pozvao Dragana Ivanovića da povuče potpis sa tog zakona. Inače će, kako je kazao, imati jasnu reakciju građana ZETE. Na početku sjednice poslanik Demokratskog fronta Slaven Radunović zatražio je da se sa dnevnog reda povuče rezolucija o agresiji Rusije na Ukrajinu. Kako je objasnio, taj predlog podnijeli su bivši poslanici, a sadašnji ministri odbrane, kapitalnih investicija, ljudskih i manjinskih prava i sadašnja predsjednica opštine Kolašin, što ga čini neustavnim i nezakonitim. Kako smatra Radunović, ta rezolucija je inicirana uoči formiranja 43. vlade, kako bi se stvorili preduslovi da Demokratski front ne bude njen dio. Pravite glupost, jer Demokratski front podržava suverene zemlje i njihov status, a teritorijalni integritet uopšte je svugdje u svijetu. A naravno imamo jedan specijalni razlog zbog čega to radimo više nego drugi možda. Zato što na taj način branimo Kosovo u Srbiji. U SDP-u i DPS-u tvrde da su ispoštovali procedure te da je pozadina zahtjeva Demokratskog fronta politička. Ovdje je dopis vezano za Klub Demokratske partije i socijalista, da ste kazali kako ga nema i kako ne postoji. Ne znam da li ga ima na sajtu ili nema, ali papir ne laže. Nije ga bilo do jutros, do kad smo krenuli u Amu salu. Nema ga. Vjerujem da ga nema ni sad. Odakle taj papir, je li to neka privatna komunikacija, ja ne znam. Na sajtu ga nema. Ali, kažem, opet, s obzirom da se radi o DPS-u, mnogo krupnije stvari su prolazile s tim papirima koje pokazujete, nego ovakve, reći, benigne ipak. Vi možete poći do arhive Skupštine da vidite koji datum je to zavedeno. Znači, to nemojte mene da pitate. Nije moja odgovornost kao šefa kluba da provjeravam zašto je nešto na sajtu ili nije. Da samo pošaljemo jedan dopis i aktiviramo neku rezoluciju ili neki predlog zakona iz recimo 2006. 2008. o globalnom otopljavanju, parenju pingvina, flamingosa itd. Rezolucija o agresiji Rusije na Ukrajinu danas se ipak nije našla na dnevnom redu, ali su usvojene tačke koje se tiču pristupanja Švedske i Finske NATO alijansi. Nisu prošle inicijative SDA o zaštiti državnih interesa aerodroma, kao ni njihov predlog izmjena zakona o PDV-u. Sa druge strane, prihvaćeno je da se u narednom periodu raspravlja o predlogu demokrata da zločini u Pivi i Velici počinjeni 1943. budu proglašeni genocidom. Predlog DPS-a kojim se predviđa da ZETA postane samostalna opština ponovo je izazvao reakcije Demokratskog fronta.
Ja pozivam Dragana Ivanovića da danas povuče taj zakon, povuče potpise tog zakona, inače ćete imati jasnu reakciju građana Zete i preuzimate odgovornost za ovako jedno brutalno kršenje interesa građana Zete, a dovodite i u pitanje glasanje o sudskom savjetu. Predsjednica Skupštine ipak je stavila na glasanje zakon o teritorijalnoj organizaciji glavnog grada. Ja od vas ne tražim, gospođo Đurović, da mi spremate ručak, nego vam tražim da se ponašate kao predsjednica Skupštine. Gospodine, i nemojte me prekidati. Poslaniče Kneževiću, bio bi red da malo vodite račune i način kako se ophodite. Ručak neka vam spremaju kući. Ovdje smo u Skupštini Crne Gore. Zakon o teritorijalnoj organizaciji glavnog grada će se, uprkos raspravi, naći na dnevnom redu Skupštine, a o njemu će se, kao i o svim danas predloženim aktima, poslanici izjasniti naknadno. Shodno izglasavanju dopune dnevnog reda u dijelu usvajanja predloga DPS-a koji se tiče izmjene zakona kojima se definiše osamostaljenje Zete, Odbor za spas Zete izražava veliko nezadovoljstvo i zgroženost donošenjem ovakve odluke. Navedeno zanemaruje sve činjenice na koje je odbor ukazivao i istovremeno ne uvažava stav građana Zete, koji je jasno dostavljen svim poslaničkim klubovima, prvenstveno klubu DPS-a, saopštili su iz Odbora za spas Zete. Iz Demokratskog fronta Zete pozvali su šefa kluba poslanika SNP-a Dragana Ivanovića da povuče svoj potpis, kako kažu, kriminalnog predloga izmjena i dopuna zakona o teritorijalnoj organizaciji kojim je predviđeno da područje Zete ostane bez ključnih privrednih i prirodnih resursa i postane obezglavljena opština zavisna od svega i svakog. Podsjećaju da, iako je iz SNP-a najavljeno da će poslanik Dragan Ivanović povući potpis, desilo se nezamislivo da su poslanici SNP-a glasali protiv sopstvenog predloga zakona, istovremeno omogućivši DPS-u da realizuje svoj monstruozni naum u administrativnom smislu obogalji područje buduće opštine. Parlamentarna istraga o dešavanjima na Belvederu nije prošla zakonodavni odbor. Podršku je sa druge strane dobio predlog zakona o dopuni zakona o finansiranju političkih subjekata i izbornih kampanja. Odbor je podržao i izmjene zakona o strancima kojima su definisane podsticajne odredbe u vezi sa digitalnim nomadima. Na ustavnom odboru saslušani su Alija Beganović i Elvis Durjaković za izbor jednog sudije Ustavnog suda. Sutra se nastavlja saslušanje ostalih kandidata. Parlamentarna istraga o dešavanju na Belvederu nije prošla zakonodavni odbor. Povodom otvaranja parlamentarne istrage i formiranja anketnog odbora radi prikupljanja informacije i činjenica o postupanju pripadnika MUP-a, uprave policije i AMB-a povodom dešavanja koja su pratila prošlogodišnje ustoličenje mitropolita Joanike na Cetinju, Damir Šehović kao predlagač istakao je da treba do kraja razjasniti ulogu donosioca odluka. Da se sazna puna istina o molotovljevom koktelu, o tome da li je bilo promjene u komandnom lancu, da se ispita zakonitost angažovanja privatnih firmi, da se ispita, dakle, sve ono što je proizvelo određeno nezadovoljstvo u javnosti. Riječ je bilo i o predlogu o upućivanju naših vojnika u sastav NATO-a u svrhu odgovora na krize. Ministar odbrane Raško Konjević kazao je da je trenutno imamo 11 vojnika koji su stacionirani u Letoniji, a da bi ostatak trebalo rasporediti u Bugarsku ili Mađarsku. Novom odlukom, umjesto do sadašnjih 20, od sada 60 vojnika može učestvovati u snagama NATO-a u svrhu odgovora na krize. Radi se prosto jednom dijelu obaveze koje mi kao članica NATO-a imamo, da imamo jedan dio deklarisanih snaga, dakle snaga koje su u ovom slučaju snage za brzo reagovanje. Mi kao članica moramo da imamo jedan dio deklarisanih snaga kao i sve druge države članice koje se angažuju shodno odluci NATO-a. Raspravljano je i o predlogu o otvaranju parlamentarne istrage i obrazovanju anketnog odbora za prikupljanje informacija o postupanju nadležnih državnih organa i drugih subjekata u vezi sa projektom vjetroelektrane Možura. Branka Bošnjak iz Demokratskog fronta rekla je da treba raščistiti tu situaciju. To je dobilo međunarodne razmjere i mislim da treba da mi ovdje u okviru parlamenta formiramo anketni odbor i da vidimo šta se u stvari dešavalo sve u pogledu
u pogledu izgradnje vetroelektrane Možura i da li tu ima osnova za, da li su tu bile kriminalne radnje i ko je bio uključen i kako. Imam, mogu da kažem da su iz Malte rekli da će da sarađuju. Branka Laličić iz Demokratske partije socijalista rekla je da država nema sa tim ništa. Podršku odbora za ekonomiju i zakonodavnog odbora dobio je i predlog o dopuni zakona o finansiranju političkih subjekata i izbornih kampanja, kao i predlog o izmenama zakona o stručnom osposobljavanju lica sa stečenim visokim obrazovanjem, kojim je predviđeno povećanje naknade. Odbor je predložio izmjene zakona o strancima, kojim su definisane potencijalne odredbe u vezi sa digitalnim nomadima. Elektroprivreda je saopštenjem apelovala na javnost da racionalnije troše električnu energiju kako bi se izbjegle restrikcije. Navode da snažna energetska kriza praćena sve većim nedostatkom energije i vrtoglavim rastom cijena na tržištu dodatno otežavaju i onako složenu energetsku situaciju u Crnoj Gori. Upozoravaju i na ozbiljan rizik da se i pored dovoljno novca za uvoz potrebne količine energije neće moći nabaviti na tržištu. Privatizacija duvanskog kombinata Podgorica jedna je od brojnih spornih privatizacija u našoj zemlji za koje niko nije sudski odgovarao. Jedno od najuspješnijih proizvodnih preduzeća u državnom vlasništvu dovesti do dužnički bezizlazne situacije, potom ga prodati u bescjenje privatniku koji će profitirati na mnogo načina, postao je ključ po kojem su u našoj zemlji nestajale uspješne firme. Posljedica je nemilosrdno opustošenje državne kase, radnici bez posla i bogaćenje pojedinaca. U emisiji Jutro naše televizije o načinu na koji je urušen proizvodni gigant govorili su bivša predsjednica sindikata Duvanskog kombinata Snežana Vidaković, funkcioner demokrata Velizar Kaluđerović i predstavnik manjinskih akcionara Žarko Knežević. Do 2003. Duvanski kombinat Podgorica bio je profitabilna firma. Od tada, neslućenim brzinama, firma gubi i počinje njen kraj. Sve ono što su generacije stvarale nestalo je za svega nekoliko mjeseci uvođenjem stečaja u Duvanski kombinat 2010. godine, prodajom njegove vrijedne imovine građevinskoj firmi Zeta Gradnja po bagatelnoj cijeni i u konačnom zatvaranjem firme 2016. Snežana Vidaković, koja je 21 godinu radila u Duvanskom kombinatu, kaže da je privatizacija od prvog trenutka izgledala sumnjivo, jer je državi umakla respektabilna firma koja je bila zainteresovana za kupovinu imovine. To politika hoćemo, nećemo se oslikava od strane države i kroz fazu privatizacije gdje su najbolje ponude, u kome ću da istaknem samo iz 2006. Japan Tobacco International, koji je imao dobru namjeru da privatizuje, ali zbog nekog dostatka zakonske regulative koje bi regulisao učešće na tržištu duvanskih proizvoda je taj dobar strateški investitor propušten, koji je napravio odličan posao u Sentiju Srbiji. Umjesto toga, Duvanski kombinat prodat je Zeta Gradnji, što je jedan od primjera u vrlo oštroj konkurenciji koji zaslužuje epitet najbezobraznijeg i najdrskijeg protivpravnog postupanja na štetu javnog interesa i zaposlenih, ističe funkcioner Demokratske Crne Gore Velizar Kaluđerović. Pazite, od same činjenice ko je podnio zahtjev da se uvede stečaj u Duvanski kombinat? Elektroprivreda Crne Gore, državno preduzeće, jednako kao i za kombinat aluminijuma Podgorica. Pazite, 25. maja 2010. godine se otvara stečaj u Duvanskom kombinatu. Samo nedjelju dana kasnije, znači kad se otvara stečaj, imenuje se stečajni upravnik. Stečajnom upravniku Rejčeviću je bilo dovoljno nedjelju dana da kaže prodajem svu imovinu Duvanskog kombinata Podgorica. U mjesec obavljena je prodaja imovine za oko 13 miliona eura, dok je njena procijenjena vrijednost bila dvostruko viša. Čak ni to, ističe Kaluđerović, kupac nije platio, već je država na ime troškova za rušenje objekata oprostila privatnoj firmi 700.000 eura. Ovdje nije kraj sumnjivim poslovima tadašnje vlade, napominje Kaluđerović. Novi Duvanski postao je podstanar kod Zeta Gradnje, a država je opremu na potpuno nezakonit način na ime potraživanja dala na korišćenje novom Duvanskom. I ima jedan član 10 famozni, pozivam ukupnu javnost da se time bavi, gdje, pazite, stečajni upravnik u ime Duvanskog kombinata daje pravo Zeta Gradnji, ovako da pojednostavljeno kažem, uzmite kredite da nas kupite, a sve kamate koje budete imali na te kredite, platit će vam Duvanski kombinat u stečaju. Na ovaj način je, kaže Kaluđerović, i onako minimalna prodajna cijena umanjena za gotovo 6 miliona eura.
osim što je oštećena država, štetu su pretrpjeli i radnici. Ukupni broj akcija Duvanskog kombinata Podgorica bio je 14.757.700, a manjinski akcionari od toga su imali 6.992.272 akcije. U procentima to je oko 46%, dok je ostatak do 49% dobijen masovnom vaučarskom privatizacijom. Ali je činjenica da smo mi akcijski kapital stekli ne besplatno. Mi smo u periodu od 3 godine odvajali od ličnih dohodaka da bi kupovali akcijski kapital u Duvanskom kombinatu, vjerujući da je on od posebnog interesa za državu Crnu Goru i da on ima perspektivu i da on prosto nikad nećemo doći u situaciju da razmišljamo o tome da li će on postojati. Privilegiju tešku više miliona eura ZETA gradnje omogućili su, kaže Kaluđerović, bivši gradonačelnik Miomir Mugoša i tadašnji ministar Branimir Gvozdenović, dozvolivši toj firmi da bez plaćanja komunalija podigne stambeno-poslovne prostore od kojih će kasnije višestruko profitirati. Do sada za sve ove poslove niko nije odgovarao, a Duvanski kombinat Podgorica još jedna je od brojnih crnogorskih firmi koja je poslata u zaborav. Komercijalne televizije sa nacionalnom frekvencijom u Crnoj Gori ne mogu poslovati pozitivno budući da se nalaze između visokih dažbina državi i nelojalne konkurencije. Oko ove tvrdnje su saglasne sve tri takve televizije pa su se tim povodom i obratili Savjetu Agencije za elektronske medije koji je danas usvojio odluku da će naći rešenje za ovaj problem. Komercijalnim televizijama u Crnoj Gori sa nacionalnom frekvencijom prijeti gašenje zbog narušenog tržišta i nelojalne konkurencije. Dažbine koje mediji plaćaju nisu ravnopravne, a država, uprko svemu, raspisuje konkurs za davanje još jedne nacionalne frekvencije, ističu u svom dopisu predstavnici tri televizije. Nova Vijesti i Prva obratili su se Agenciji za elektronske medije sa zahtjevima da se njihove godišnje naknade smanje na nivo kablovskih televizija, jer kako objašnjavaju, pokrivenost kablovskih i televizija sa nacionalnim frekvencijama je ista. Međutim, njihove obaveze prema državi su četvorostruko veće. Sadašnja trenutna situacija je da emiteri koji svoj program emituju putem multipleksa na godišnjem nivou plaćaju nešto oko 26.000 eura nadoknade agenciji po osnovu izdatih licenciji, a da kablovski emiteri koji svoj program emituju putem kablovskih mreža imaju znatno manje nadoknade i one se kreću na godišnjem nivou otprilike oko 6.000 eura. Razumijem probleme koje su naveli predstavnici ove tri televizije. Moram da podsjetim savjet da su njihovi troškovi zaista enormni. Vuković kaže da je aktuelni pravilnik Agencije za elektronske medije napisan prije 10 godina, te da je od tada pokrivenost kablovske mreže značajno porasla, toliko da se gotovo ne razlikuje od nacionalne frekvencije. U savjetu nisu objasnili zašto je pravilnik toliko zastario i zašto nije osvježen u skladu sa promjenama na tržištu i tehnologiji. Ovdje ne govorimo o nikakvim ekskluzivnim pogodnostima za tri emitera, nego govorimo o situaciji koja se tiče proračuna naplate potraživanja od svih emitera. Zbog toga sam rekao da će ovo biti predlog koji će doći savjetu agencije u vidu izmjena ovog pravilnika. Ali smatram da ovdje treba izaći u susret ovom zahtjevu i da na sistemski način treba da uradimo to. Mislim da smo o tome razgovarali negdje ranije kada smo imali ovakav dopis i podržavam da uđemo u izmjenu ovog pravilnika. Prelazak na kablovsku mrežu bio bi nepovoljan signal Europskoj uniji da država Crna Gora nije imala mogućnosti da zaštiti medijske zdrave biznise, a oni zapošljavaju više od 200 ljudi i plaćaju 2 miliona eura godišnjeg poreza. Na današnjoj sjednici savjeta raspisan je konkurs za dodjelu još jedne nacionalne frekvencije, a na stolu ostaje pitanje kako će se finansirati nova ukoliko je pomoć potrebna i već postojećim televizijama. Prema pisanjima medija, najizgledniji kandidat za novu frekvenciju je jednom odbijen zbog nepotpune prijave. Kako piše u dopisu, problematičan je javni servis koji se milionskim sumama finansira iz budžeta, a regularan je takmac na tržištu. Savjet Agencije za elektronske medije današnje zahtjeve televizija uputio na dalje postupanje. U posljednja 24 sata registrovano je novih 638 novopozitivnih slučajeva COVID-19. U tom periodu prijavljen je jedan smrtni ishod od posljedica koronavirusa. Oporavilo se 435 pacijenata, pa je trenutno aktivno 5782 slučaje.
Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala slijede i ove priče. Ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović posjetio opštinu Ulcinj i učestvovao na odboru Udruženje turizma i ugostiteljstva Privredne komore na temu odvijenja ljetnje turističke sezone. Sa odbora poručeno da je sezona sasvim korektna. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov poručio da će pomoći Ukrajincima da se oslobode tereta apsolutno neprihvatljivog režima. Oborena dva svjetska rekorda za kraj šampionata u Oregonu. Ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović kaže da će ljetnja sezona biti zadovoljavajuća, a da će sljedeća, kako je rekao, biti duplo bolja. Danas je posjetio Ulcinj, gdje se u saradnji sa Privrednom komorom Crne Gore sastao sa turističkim poslenicima, privrednicima, predsjednikom opštine i predstavnicima institucija. Đurović je poručio da je za rješenje izazova potrebno vrijeme i pozvao ugostitelje da posluju legalno i plaćaju obaveze prema državi, koja će im to znati vratiti. Za rješenje svih ekonomskih i turističkih izazova biće potrebno vrijeme, poručuje ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović predstavnicima privrede i institucija sa kojima se danas susreo u Ulcinju. Pozvao je ugostitelje da posluju legalno i plaćaju obaveze prema državi koja će im to, kako je kazao, znati vratiti. Na odboru za turizam je bilo dinamično. Pričali smo o raznim temama i problemima. Razmjenjivali smo predloge iskustva i čuli smo mnogo toga korisnog i siguran sam da će taj odbor predvođen gospodinom Jovićem i Privrednom komorom da će dati korisne sugestije i savjete za pripremu sljedeće turističke sezone. Pričali smo naravno i o ovoj i o stepenu uspješnosti, tako da bih ocijenio vrlo uspješan ovaj sastanak sa turističkim djelatnicima. Đurović je kazao da vlada pokušava da riješi problem evidencije turista kroz nove modele naplate boravišne takse i pozvao turističku privredu da bude dio dogovora oko strategije za ljetnju sezonu naredne godine. Na sastanku sa predsjednikom opštine Ulcinj Omerom Barjaktarijem bilo je riječi o izazovima sa kojima se suočava lokalna samouprava, posebno u oblasti infrastrukture, kao i mogućnostima za podsticanje poljoprivrede i njenog uvezivanja sa ugostiteljstvom. Predsjednik opštine Ulcinj Omer Barjaktari nada se da dolazi dekada u kojoj će se taj grad investicijama i razvojem svrstati u red najbogatijih u našoj zemlji. Jako sadržajan razgovor, razgovarali smo o svim bitnim temama, ne samo u turizmu, razgovarali smo i u ukupnom ekonomskom razvoju Ulcinja, u nekim investicijama koje treba da krenu nakon turističke sezone, ali i u nekim perspektivnim, odnosno potencijalnim investicijama u opštini Ulcinj, za koje vjerujem da nema dileme da će krenut. Imamo zaista podršku vlade Crne Gore. U sklopu posjete Ulcinju ministar Đurović je obišao hotel Mediteran vlasništvo Bećović Management Grupe, koji je nedavno otvorio dio od 16 luksuzno opremljenih apartmana. Riječ je o investiciji vrijednoj ukupno 13 miliona eura, koja će se realizovati do 2025. godine. Ulaganje u Crnu Goru je bilo zadovoljstvo za nas. Vremenom ćemo razvijeti naše poslovanje. Za sada smo koncentrisani na to da hotel Mediteran bude najbolja investicija i hotel na južnoj obali. Ministar Đurović je kazao da je tekuća sezona dobra i obećao da će sljedeća biti dvostruko bolja. On je podržao odluku Morskog dobra da se objekti na Adi tretiraju kao luksuz, a svako ko bude tamo želio da uživa moraće da plati cijenu, napominje Đurović. Na taj način čuvaće se prostor i destimulisati dalja divlja gradnja, a pravila će važiti jednaka za sve. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov izjavio je da Rusija ima za cilj da zbaci ukrajinsku vladu. Kako je poručio, Rusija pomaže ukrajinskom narodu da se oslobodi vlasti koja je neprijateljski nastrojena prema stanovništvu. Lavrov je optužio Kijev i zapadne saveznike da šire propagandu kojoj je cilj osigurati da Ukrajina postane vječni neprijatelj Rusije. U međuvremenu, u Ukrajini borbe se vode u Donbasu, Hersonu te Dnjepropetrovsku. Ruski i ukrajinski narod će živjeti zajedno. Mi ćemo pomoći Ukrajincima da se oslobode vlasti koja je neprijateljski nastrojena prema stanovništvu.
Četiri igrača iz mlade košarkaške reprezentacije na spisku su selektora seniorske Boška Radovića za kvalifikacioni prozor za svjetsko prvenstvo i Eurobasket. Žugić, Jovanović, Grbović i Andjušić zavrijedili su poziv. Prvi put na spisku i Kendrick Perry. Crna Gora kvalifikacije za svjetski šampionat nastavlja utakmicom sa Bosnom i Hercegovinom 24. avgusta. Tri dana kasnije slijedi gostovanje Litvani. Eurobasket kreće 1. septembra, a okupljanje je 28. jula. Mladi košarkaši ističu da su timskom igrom i porodičnim odnosom stigli do bronze na evropskom prvenstvu. Raduju se i narednom ljetu, gdje će ponovo većina imati šansu da nastupi na U20 šampionatu. Naši mladi košarkaši oduševili su prethodnih 8 dana. Na kraju su za veliki napor se i nagradili. Osvojili su bronzu na evropskom prvenstvu. Istorijski uspjeh i prvo odličje za U20 reprezentaciju na evropskom šampionatu. Nevjerovatno je kako su odgovorili poslije srce parajućeg poraza u polufinalu od Litvanije i poslije praktično neprespavane noći srušili Izrael. Zajedno smo 6. juna, mnogo toga smo prošli, sve prijateljske smo dobili prije turnira, pokazali smo da smo jedna velika porodica i smogli smo snage posle teškog poraza od Litvanije, gdje smo pokazali da smo bolji, kroz prvo poluvrijeme pokazali smo bolji, skupili smo se, napravili smo sastanak sinoć u 1 sat ujutro i izašli napolje i pobjedili. Mislim da ovo zaslužujemo. Mislim da se tu niko nije pretežno isticao, mislim da smo svi funkcionisali kao tim, bodrili jedne druge, dobro smo trenirali i to je to. Fedor Žugić je bio treći strilac turnira izabrani u idealnu petorku šampionata. Ipak naglašava da je sve ovo odradio tim. Ono što sam i rekao i posle poraza u polufinalu, da još nisam igrao timu koji je kompaktniji i koji je spreman da pogine jedan za drugog. Da se bore i što god treba da se uradi na terenu, svako 12 igrača je bio spreman da odradi. I bila je jedna sloga i nevjerovatno slaganje i razumeli smo jedni druge i stvarno mislim na takve ekipe i pobjeđuju sam. Posebno raduje činjenica da je ova naša reprezentacija bila među mlađima na šampionatu. 7 će ih imati pravo nastupa iduće godine. Selektor se nada da će im ovo biti odskočna daska da dobiju više prostora i u klubovima. 7 igrača u ovom momentu ima pravo nastupa recimo sljedeće godine. I nije samo to, nego nadam se da će ovdje biti potencijala za A selekciju. Ja malo ću šire pričati, kao što sam ti rekao, za A selekciju, ali dosta zavisi kako će se razvijati u klubovima. Prvo mjesto na prvenstvu Podgorici osvojila je Španija koja je u finalu savladala Litvaniju. Waterpolo reprezentacija večeras igra sa Francuskom četvrtfinale svjetske lige. Ajkule su na drugom mjestu završile grupu nakon poraza od Španije poslije peteraca 12-10. Meč sa Francuzima počinje u 20 sati. U slučaju pobjede u polufinalu bi rival bile Sjedinjene Američke Države. Dva velika rezultata na svjetskom prvenstvu u atletici. Šveđanin Armand Duplantis stigao je do zlata u skoku sa motkom. Do najsjajnijeg odličja stigao je svjetskim rekordom 6 metara i 21 centimetar. Popravio je lični rezultat postavljen na svjetskom dvoranskom prvenstvu u Beogradu. Objedinio je titule svjetskog, evropskog, olimpijskog i dvoranskog šampiona svijeta. Još jedan svjetski rekord djelo je Nigerike Tobi Amusan. Trku sa preponama na 100 metara istrčala je za 12 sekundi i 12 stotinki. U Crnoj Gori je utorak sunčano i veoma toplo, vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Minimalna jutarnja temperatura od 17 do 24 stepena, na jugu do 31 stepen, maksimalna dnevna od 25 do 35 stepeni, na primorju do 39. U Podgorici utorak sunčano i dalje vrelo, vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera, minimalna jutarnja temperatura 24 stepena, maksimalna dnevna 35 stepeni. U utorak iznad većeg dijela Evrope očekuje se sunčano, na jugu i vrelo. Kiše i pljuskovi sa grmljavinom očekuju se na sjeveru i zapadu Evrope i na sjeveru Skandinavije, na sjeverozapadu Balkana i ponegdje u centralnoj Evropi. Najhladnije bit će na sjeveru Skandinavije, temperatura oko 15 stepeni, a najtoplije na jugu Evrope, temperatura i do 40 stepeni. Na Balkanskom poluostravu utorak sunčano i veoma toplo. Poslije podne i uveče na sjeverozapadu na oblačenje i osvježenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, a bit će uslova i za grmljavinske oluje.
Maksimalna temperatura od 24 stepena u sjeverozapadnim do 40 stepeni u južnim i centralnim predjelima. Hvala vam na pažnji i povjerenju. Ne propustite naš jutarnji program svakog radnog dana od 6:30 do 9. Tema jutra: koliko su naše institucije otvorene za komunikaciju sa medijima? Šta je se danas službena tajna? Gosti u studiju bit će direktor Agencije za slobodan pristup informacijama Ivan Medojević, novinar, istraživač i osnivač portala Pres Vladimir Otašević i konsultantkinja za strateško komuniciranje Jelena Pavićević. Želimo vam ugodnu noć, ostanite uz Prvu. Thank you.